Srpsko-ruski humanitarni centar osnovan je 25. aprila 2012. godine u Nišu na osnovu sporazuma vlada Ruske Federacije i Republike Srbije o saradnji u oblasti humanitarnog reagovanja u vanrednim situacijama, sprečavanja elementarnih nepogoda, tehnoloških havarija i uklanjanja njihovih posljedica. Centar raspolaže ljudskim i tehničkim resursima, blagovremeno deluje u složenim vanrednim situacijama, gašenju požara specijalizovanim aviosredstvima, učestvuje u likvidaciji poplava i drugih vanrednih situacija prirodnog i tehnogenog karaktera, pružanju humanitarne pomoći ugroženom stanovništvu, demonstriranju, testiranju i ispitivanju savremenih vatrogasno-spasilačkih sredstava i tehnologija, realizaciji programa i projekata humanitarnog deminiranja, obuci, pripremi i stručnom usavršavanju kadrova, kao i razmjeni iskustava i informacija. Organizaciono-štabnu strukturu Srpsko-ruskog humanitarnog centra sačinjavaju zajednička direkcija, avijaciona grupa, jedinice za potragu i spasavanje, zajednički odred za humanitarno razminiranje, odsek za obuku jedinica, tehnologije i razmenu informacija i materijalno-tehnička rezerva. Avijaciona grupa je elitna višenamenska aeromobilna komponenta. Čine je vrhunski obučeni kadrovi i specijalizovani avioni i helikopteri sa osnovnim zadacima gašenja požara, dopremanja vatrogasaca i spasilačkih timova, učestvovanja u potragama i dostavljanja humanitarne pomoći. Jedinice za potragu i spasavanje aktiviraju se u najsloženijim situacijama, zemljotresima, poplavama, požarima, radi zaštite života ugroženog stanovništva i materijalnih dobara. Odred za humanitarno razminiranje centra osposobljen je za složene zadatke razminiranja, pre svega u lociranju i uništavanju neeksplodiranih ubojnih sredstava na teritoriji Republike Srbije i Balkanskog regiona. Odsek za obuku jedinica, tehnologije i razmenu informacija obezbeđuje kompleksnu delatnost centra, razmenu naprednih protipožarnih i spasilačkih tehnologija i iskustava, demonstriranje i ispitivanje sredstava i opreme. Rezerva materijalno-tehničkih sredstava omogućava isporuku humanitarne pomoći na stradalom stanovništvu. Avioni IL-76 Ministarstva za vanredne situacije Ruske Federacije dopremili su proteklih godina u Niš, Beograd i Sarajevo na stotine tona različitog sadržaja, šatora, generatora, motornih pumpi, čamaca, alata, opreme, ćebadi i ostalog. Srpsko-ruski humanitarni centar pokazao je da u svakom trenutku, bez obzira na klimatske uslove, udaljenost i vremensku ograničenost, može reagovati operativno na vanredne situacije. U to su se mogli uveriti svi koji su različitim povodima tražili pomoć. Avgusta 2012. godine helikopter K-32 Srpsko-ruskog humanitarnog centra i Ministarstva za vanredne situacije Ruske Federacije aktivno je učestvovao u gašenju požara u Bosni i Hercegovini. Posada ove avijacione grupe dala je veliki doprinos u zbijanju vatrene stihije u planinskoj oblasti u blizini Mostara i sprečavanju daljeg širenja požara u nekoliko tamošnjih naselja. Februara 2014. godine Republici Sloveniji isporučeno je 5 moćnih agregata jačine od 100 do 120 kW, kojima su ublažili elektroenergetsku situaciju i pomogli stanovništvu u saniranju strujnog kolapsa nastalog usled ledene kiše i snežnog nevremena. Svaki od ovih agregata mogao je da obezbedi napajanje strujom čitavog jednog naseljenog mesta. Realna sposobnost, neophodnost i opravdanost Srpsko-ruskog humanitarnog centra iskazivana je u više navrata i u Republici Srbiji. Septembra 2011. godine, prilikom gašenja šumskih požara velikih razmera u blizini Kraljeva i Zaječara, potvrđena je visoka efikasnost primjene avijacionih sredstava u teško dostupnim planinskim područjima.
Tokom ove operacije sa niškog aerodroma uzletali su avion amfibija B-200 nosivosti 20 tona vode, transportni helikopter Mi-26 kapaciteta 12 tona i K-32 uzleta oko 5 tona vode. Zajedno sa helikopterima i kopnenim jedinicama MUP-a Srbije, požari su lokalizovani u veoma kratkom roku. Zajednički srpsko-ruski odred za humanitarno razminiranje od 2008. godine učestvovao je na pretraživanju, pronalaženju, otkopavanju i uništavanju neeksplodiranih ubojnih sredstava, pre svega na lokalitetu Karađorđevo brdo, kod Paraćina, a također i u Nišu. Zahvaljujući vrhunskoj obučenosti i najsavremenijoj opremi, do sada je očišćeno preko 4 miliona i 200.000 kvadratnih metara zemljišta. Pronađeno je više od 13.000 različitih eksplozivnih naprava, minobacačkih mina, artiljerijskih granata i avionskih bombi. 286 primjeraka ubojnih sredstava otkrivenih u posljednjih 6 mjeseci bezbedno je uklonjeno sa kontaminiranog područja i uništeno u skladu sa predviđenom procedurom. Majske poplave i bujične stihije koje su pogodile Srbiju 2014. godine još jednom su potvrdile opravdanost postojanja Srpsko-ruskog humanitarnog centra. Odmah po obraćanju predsjednika Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića rukovodstvu Ruske Federacije aktivirani su svi raspoloživi ljudski i tehnički resursi, oprema za potragu i spasavanje i humanitarne potrepštine. Avionom Il-76 Ministarstva za vanredne situacije Ruske Federacije na Niški aerodrom sletela je i specijalna jedinica od 76 ruskih spasilaca i 20 ronilaca velikog iskustva. U samo 10 dana u akciji spasavanja ugroženih stanovnika Obrenovca i Šapca iz poplavljenih naselja i domova evakuisano je više od 2.500 ljudi i 600 dece. Od 16. do 20. maja 2014. godine na aerodrom Car Konstantin Veliki sletela su još 3 aviona Il-76 Ruske Federacije, dopremajući na desetine tona humanitarne pomoći, čebadi, šatora, pumpi, konzerviranih namirnica, dečije hrane, higijenskih proizvoda, brašna i šećera. Istovremeno, Ministarstvo za vanredne situacije Ruske Federacije uputilo je u Srbiju i dva višenamenska specijalizovana helikoptera K-32, pogodna za izvlačenje i prevoženje stanovnika iz ugroženih područja i dopremanje humanitarne pomoći. Helikopterima i šleperima pomoć poplavljenima stizala je u Požarevac, Šabac, Loznicu, Mali Zvornik, Krupanj i Ljuboviju. U rešavanju pitanja na sprečavanju i otklanjanju vanrednih situacija na Balkanu, Srpsko-ruski humanitarni centar zajednički deluje sa rukovodstvom Republike Srbije, Ministarstvom spoljnih poslova, ambasadama, gradskim rukovodstvom, Sektorom za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Međunarodnom organizacijom civilne odbrane, Programom za razvoj Ujedinjenih nacija, Švajcarskom agencijom za razvoj i saradnju, Međunarodnim crvenim krstom i drugima. Centar aktivno učestvuje i u društvenom životu Republike Srbije. Predstavnici centra sarađuju sa društvenim organizacijama, udruženjima veterana, školama i medijima. Izuzetna pažnja posvećena je organizovanju edukativnih konferencija i seminara, razmeni iskustava u sferi prevencije i otklanjanja vanrednih situacija. 26. aprila 2014. godine u Nišu je održana međunarodna naučno-praktična konferencija o razmerama prirodnih katastrofa i upravljanju u vanrednim situacijama prirodnog i tehnogenog karaktera na Balkanu. Tom prilikom prikazan je veoma dinamičan demonstracioni angažman profesionalnih vatrogasno-spasilačkih jedinica. Na dan
naučno-praktične konferencije održana je svečana ceremonija predaje 10 terenskih vozila Lada Niva srpskim jedinicama za spasavanje od strane Srpsko-ruskog humanitarnog centra, koje će biti korišćene na teško dostupnim lokacijama. Na polju nauke i obrazovanja uspostavljena je tesna saradnja. Sporazumi u oblasti unapređenja naučnih znanja, razmene studenata i opremanja savremenih studijskih kabineta potpisani su sa univerzitetima u Beogradu, Moskvi, Nišu i Sankt Peterburgu. Zaposleni u Srpsko-ruskom humanitarnom centru, ličnim inicijativama i neposrednim prisustvom daju ogroman doprinos obeležavanju važnih datuma iz srpske i ruske istorije. Jula 2014. godine predstavnici centra učestvovali su na svečanoj manifestaciji putevima srpskih ratnika i junaka u povodu stogodišnjice početka Prvog svjetskog rata. U višednevnoj ekspediciji zajedno sa članovima Safari kluba iz Niša prevalili su oko 3500 km i obišli najznačajnija srpska stratišta u nekoliko država u okruženju. Tokom svog rada, centar je u više navrata primio različite nagrade. Od Ministarstva bezbednosti Bosne i Hercegovine uručena je zahvalnica za aktivno učešće helikoptera K-32 u suzbijanju požara na području grada Mostara. Spomen medalju sa likom cara Konstantina Velikog centru je uručio gradonačelnik Niša Zoran Perišić, a zahvalnicu za nesebičnu pomoć nastradalima tokom poplava Društvo srpsko-ruskog prijateljstva.